Davanja iz budžeta u dogledno vrijeme će biti redovna, uvjerava predsjednik vlade Duško Marković. Kaže da su otpuštanja radnika i smanjenja plata u nekim preduzećima realan scenario, ali poslodavce poziva na solidarnost. Moja je poruka i moja je molba da prva mjera ne bi trebalo i, ako mogu da kažem, ne bi smjela biti otpuštanje zaposlenih. To bi trebala biti zadnja i posljednja mjera. Vjerujem da smo se razumjeli da je solidarnost u ovom trenutku iznad naših ličnih pa i poslovnih očekivanja. Na pitanje kako će vlada pomoći onima kojima su poslodavci nagovijestili da će ostati bez plate, a mahom dolaze iz sektora ugostiteljstva, nadležni odgovaraju. To baš krediti koje je direktor investiciono-razvojnog fonda pomenuo, to su krediti za likvidnost koji između ostalog služe i za isplatu plata prema zaposlenima. Imaju mogućnost da ta sredstva koriste za nabavku proizvoda, poluproizvoda i da mogu biti u prilici da obezbijede sredstva za plate. Uslovi su sljedeći. Ukupan iznos kredita je do 3 miliona, kamatna stopa 1,5%, grejs period do 2 godine. Država u ovom trenutku ipak nije u mogućnosti da direktno subvencioniše građane i privredu. Crna Gora nije država koja ima mogućnosti da radi subvencije. Mi ćemo voditi računa da funkcioniše zdravstvo, vodit ćemo računa o socijalno ugroženima, ali mi nemamo, kao što znate, mogućnost emitovanja novca, tako da mi ćemo ovim olakšicama koje smo i danas promovisali, oslobađanjima, odlaganjima i tako dalje, stvarati ambijent i prostor za funkcionisanje privrede. Vlada još nije razmatrala mjere poput odlaganja plaćanja struje za najugroženije, kao i za telekomunikacione kompanije i vodovode. Kako tvrde, osnovnih životnih namirnica ima dovoljno, iako su građani za 7 dana kupili 4-mjesečne zalihe. Na pitanje hoće li biti vanrednog stanja, premijer Marković odgovara. O tome sada ne razmišljamo, mislim da sasvim sigurno dogledno vrijeme ta mjera nije na stolu. Trezori su puni novca, poručio je guverner Centralne banke Radoje Žugić, a komercijalne banke, kako je rekao, imaju najveći nivo likvidnosti ikad, blizu 1 milijardu eura. Vaš novac je siguran u bankama. Nema mjesta panici, nema mjesta strahu. Budite uvjereni da su banke zdrave, stabilne, dobro kapitalizovane. Iz vlade poručuju da su okolnosti takve da će doći do rebalansa budžeta i zaduživanja, ali da nije trenutak da se o tome govori.